U nedelju 13. marta u Bujanovcu se održava šesti međunarodni sajam pčelarstva Pčela ne poznaje granice. Sportski centar u ovom gradu će biti domaćin zainteresovanim posetiocima iz Makedonije, Albanije, Grčke i Bugarske, kao i sa teritorije Kosova i Metohije, a već je prijavljeno više od 50 izlagača pčelarske opreme, proizvoda i mednog bilja. Naš sajam nosi ime Pčela ne poznaje granice, sve smo spremni. Čekamo vas, imamo dovoljan broj izlagača, ako hoćete mogu tačno i preciznije da vam kažem, ima 30 izlagača pčelarske opreme, preko 20 izlagača proizvoda od meda i bilja, mednog bilja. Očekujemo otprilike negde preko 500 gostiju da nam dođu i to iz Makedonije, Bugarske, Grčke, Albanije i teritorije Kosova. Sajam ove godine po prvi put organizuju tri udruženja pčelara, Polen 2012, Apikula i Nektar 2022, a po rečima Azarija Mitića, predsjednika organizacionog odbora, veoma zanimljivo predavanje o izimljavanju pčela će održati Miljko Šljivić, ranije predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Sajam će u nedjelju u 10 časova svečano otvoriti Nagib Arifi, predsjednik opštine Bujanovac, koja je i pokrovitelj ove važne manifestacije. Ove godine imamo podršku opštine i hoću da se zahvalim predsjedniku opštine Nagipu Arifiju koji je imao sluha za ovaj naš sajam. Tako da u 10 sati u nedelju otvaranje sajma prisustvuje predsjednik opštine i on će da otvori sajam.